Lovac presretač dalekog dometa MiG-31 podignut je u vazduh zbog približavanja norveškog vojnog aviona granicama Rusije iznad Barencovog mora, saopštio je Nacionalni centar za kontrolu odbrane Rusije. Posada ruskog lovačkog aviona identifikovala je vazdušnu metu kao avion bazne patrolne avijacije R-8A Poseidon, ratnog vazduhoplovstva Norveške, navodi se u saopštenju. Centar navodi da se norveški avion nakon približavanja ruskog lovca okrenuo od državne granice Ruske federacije i da narušavanje granice nije bilo dozvoljeno. Ministarstvo je dodalo da je let ruskog lovca izveden u strogom skladu sa međunarodnim pravilima iznad neutralnih voda bez presecanja vazdušnih puteva i opasnog približavanja.